Angela Merkel, njemačka kancelarka tokom intoniranja himne u Beogradu, prekršila je protokol i to nije prvi put. Ona je zbog zdravstvenog stanja odlučila da sjedi u toku intoniranja himne. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jučer je u skladu s Ustavom Republike Srbije stajao tokom izvođenja himne i to u neposrednoj blizini Merkel. Njemačka kancelarka danas boravi u Tirani gdje je na svečanom dočeku edirala. Premijer Albanije dočekao i zajedno sa njom sjedio. Merkel u posljednje vrijeme zbog narušenog zdravlja ne može da stoji tokom izvođenja himne. Ona ne pokazuje znakove narušenog zdravlja, ali nakon što je snimljeno da ima drhtavicu u toku jednog događaja koji je izazvao veliku pažnju javnosti, odlučila je da sjedi u toku intoniranja himne. To je, nažalost, postala uobičajena praksa njemačke kancelarke. Podsjećamo na jedan zanimljiv detalj. Njemačka kancelarka Angela Merkel i danas premijerka Mette Frederiksen sjedile su zajedno tokom intoniranja himne u Berlinu 2019. godine.